semafor koji regulisao saobraćaj raskrsnice državnog puta prvog B reda broj 12 i puta Šajkaškog odreda do kraja godine zameniće u potpunosti izgrađen kružni tok. Radovi koji su započeti krajem avgusta trenutno su u četvrtoj fazi, ističu u javnom preduzeću Putevi Srbije, koje je investitor projekta. U svim fazama se radilo, znači, kolovozna konstrukcija postojećeg puta, pošto je bila rekonstrukcija u pitanju, bila je izgradnja pešačkih i biciklističkih staza, osvetljenje je rađeno novo, atmosferska kanalizacija i na kraju se postavlja saobraćajna signalizacija. U trenutnoj fazi izvode se radovi na rampi kojom će se regulisati isključivanje vozila pre kružnog toka i smjera Novog Sada ka Šangaju. Radovi se izvode na osnovu projektno-tehničke dokumentacije projektnog biroa VIA Engineering, a izvođač radova je Bačka Put. Posle mjesec dana, iako to nisu idealni vremenski uslovi, ali mogu samo da pohvalim izvođača radova koji radove sve izvozi u skladu sa dinamikom i sa predviđenim tokom radova. Nadamo se, ukoliko nam vreme dozvoli, da ćemo završiti to do kraja godine. Oko 20.000 vozila dnevno pređe ovaj državni put. Izgradnja kružnog toka, koja bi trebala da bude gotova, kako kažu, do kraja ove godine, obezbedit će ne samo brži protok saobraćaja, već i veću bezbednost građana, s obzirom da je do sada ovde zabeleženo dosta saobraćajnih nesreća.